Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 25. februar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je danas zabrinutost zbog stava Prištine da uprkos pritiscima međunarodne zajednice ne povuče takse na srpsku robu, kao i nemogućnosti Evropske unije da izvrši jači pritisak na prištinske vlasti. Vučić je u razgovoru sa ambasadorom Italije Karlom Lokašom naglasio da će se Srbija vratiti dijalogu samo nakon povlačenja taksi. Predsjednik Srbije se danas sastao i sa francuskom ministarkom za evropske poslove Emily Loiseau. U 558. vazduhoplovnom zavodu u Baranoviću izvršena je primopredaja 4 beloruska MiG-29. Migovi su od danas i formalno vlasništvo Republike Srbije, a u našu zemlju će doći pošto bude završen remont koji je počeo u beloruskom remontnom zavodu 22. februara. Primopredaji je prisustvovala delegacija Ministarstva odbrane Republike Srbije i ratnog vazduhoplovstva Vojske Srbije, koju je predvodio ministar odbrane Aleksandar Vulin. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović otvorio je danas rekonstruisanu kliniku za ortopedsku hirurgiju i traumatologiju Kliničkog centra Vojvodine, ističući da je u zdravstveni sistem autonomne pokrajine Vojvodine u protekle 2,5 godine uloženo 5 milijardi dinara. Mirović je ocenio da je ovo samo početak investiranja. Odluka da se za saobraćaj zatvori pruga od Beograda do Novog Sada, koju je donelo preduzeće Infrastruktura železnice Srbije, koliko nam je poznato, treba da ubrza završetak projekta, izjavio je Fonetu prvi zamenik direktora ogranka ruske kompanije RŽD International u Srbiji, Mansurbek Sultanov. On je rekao da je RŽD International, koji gradi najtežu deonicu dužine 40,4 km od Stare Pazove do Novog Sada, spremno da radi u svim uslovima. Prema njegovoj oceni deonica koju radi RŽD je najteža, jer se pored tunela od 1,1 km sa dve cevi radi o terenu koji je plavan sa blatnim delovima priobalja Dunava i deonicama kroz gradove. Nacionalna služba za zapošljavanje objavila je javne pozive i konkurse u cilju realizacije programa i mera aktivne politike zapošljavanja predviđenih programom rada za 2019. godinu. Aktualno je 5 konkursa koji se odnose na organizovanje sprovođenja javnih radova na koja se angažuju nezaposlena lica, zatim javni poziv za nezaposlena lica romske nacionalnosti za dodelu subvencija za samozapošljavanje, javni konkurs za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva i za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposlene osobe sa invaliditetom, kao i javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencija za samozapošljavanje. Zbog montažnih radova elektrodistribucija najavljuje isključenja za 26. februar. U Krnješevcima u periodu od 9 do 12 bez struje će biti trafostanica Ogled na polja. Od 10 do 12 časova bez struje će biti trafostanica Logić-Lainović, a od 9 do 11 trafostanica Hemko. Istog dana u Staroj Pazovi od 9 do 11 bez napajanja ostaće trafostanica Naplatni punkt, a u Golubincima ulica Inđijska od 8:30 do 11 i Đurđevska od 11:30 do 14 časova. Centar za neformalno obrazovanje je drugi korak u saradnji sa predškolskom ustanovom Radost u naselju Banovci Dunav sprovodi projekat pod nazivom Kada čitam, dajem ritam u okviru akcije projekta Zajedno za decu, koju su podržali Fondacije za otvoreno društvo Srbije i Pedagoško društvo Srbije. Pomenuti projekat, čiji je cilj pružanje podrške deci iz osetljivih grupa uzrasta od 8 godina i njihovim porodicama, za građenje podsticajnijeg konteksta odrastanja deci i kvalitetnijim porodičnim vezama unutar porodice, biće predstavljen u utorak 26. februara u prostorijama centralnog objekta vrtića s početkom u 18 časova.
Golubinačke mačkare ili premundureni dani, kako ih još zovu, održane su poslednjeg vikenda u februaru u organizaciji Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Prvog dana manifestacije održan je maskenbal, a prvu nagradu i 25.000 dinara osvojila je maska pod nazivom Crno-bela muzika. Drugi dan je bio u karnevalskoj atmosferi, a na ulicama ovog sela mogle su se u povorci videti maske vezane za aktuelne društvene teme. U dvorcu Šlos organizovana je izložba fotografija, a ispred ovog zdanja predstavio se veliki broj karnevalskih grupa koje je pozdravio predsjednik opštine Đorđe Radinović. Golubinačke mačkare od ove godine su manifestacija od opštinskog značaja, a ujedno su predstavljene i čitavoj Evropi. Aleksandar Vasović, član Federacije evropskih karnevalskih gradova, izjavio je da će se tokom juna znati jesu li golubinci postali deo evropskih karnevalskih gradova. Odbojkašice Jedinstva odnele su pobedu od 3-2 protiv ekipe Vizure u derbi utakmici četvrtog kola mini lige play-offa Super lige Srbije, koja je odigrana u Staroj Pazovi. 5 setova, dosta uzbuđenja, neizvesnosti i prelepih poena viđeno je tokom 2 sata igre. Na kraju, uz dosta sreće, bodovi su pripali domaćinu. Jedinstvo je ostalo lider i jedina ekipa sa sve 4 pobede u mini ligi. Ubedljiva igra i besprekorna odbrana kluba malog fudbala Nova Pazova, iako bez 4 igrača u postavci, dovela je do ubedljivog rezultata od 4-0 protiv ekipe Wintersporta iz Niša. Cilj Novopazovčana bio je učvrstiti se na drugom mestu na tabeli koje vodi do polufinala. Sa 33 boda oni su sada 10 bodova ispred trećeplasiranog Wintersporta. Sljedeća utakmica na domaćem terenu igra se za 2 nedelje protiv RB iz Valjeva, a pre toga klub malog fudbala Nova Pazova gostovaće klubu malog fudbala u Ivanjici. Novopazovčani su favoriti u obe utakmice. Sutra ujutro slab, ponegde i umeren mraz. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -1, a najviša do 10 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Vama hvala na pažnji.